U toku su sindikalni izbori u rudarskom basenu Kolubara. Nosilac liste, aktualni predsjednik sindikalne organizacije Miodrag Ranković, pravo glasa na izborima ima 14.065 radnika. Drugog dana izbora do 10 časova glasalo je 50,47 zaposlenih, odnosno 7.098 birača, saopštila je Centralna izborna komisija. Najveći odziv beleže prerada, Tamnava zapad, površinski kopovi, usluge i metal, najmanji građevinar i direkcija. Objavljujemo presek izlaznosti birača za izbore svih organa sindikalnih organizacija EPS Kolubara sa 10.00 24. novembra 2022. godine. Sa 10 časova konstatujemo da je na izbore izašlo 7.098 birača, što u procentima iznosi 50,47%. Nije bilo nikakvih problema na biračkim mestima, s tim što moramo da napomenemo da je najbolji odziv i dalje na preradi, Tamnavi zapad na polje, površinski kopovi, metal i Kolubara usluge. I dalje najslabiji odziv u direkciji i građevinaru. Sindikalni izbori u rudarskom basenu Kolubara završavaju se večeras u 23 časa. Naredni presek glasanja Centralna izborna komisija saopštiće danas u 17 časova.